Košarkaši Metalca obrukali su se pred čitavim sportskim auditorijumom u utakmici četvrtfinala završnog turnira Kupa Radivoja Koraća koji se od juče igra u Niškoj dvorani Čair. Hemofarm Metalac 80-39. Da su farmaceuti apsolutni favoriti znalo se i pre početka meča. U najavi trener Metalca Dragan Simeunović rekao je da u ovakvim mečevima može da se dogodi svašta. I to se baš i desilo. Nezapamćeno je da jedna ekipa zabeleži 10 indeksnih poena za 40 minuta. Metalac je bio inferioran u svim elementima igre, a najveću prednost Banaćani su imali pred sam kraj meča, 46 poena viška, 80-34. Najefikasniji na meču bili su Krstović i Marijanović sa po 16 poena. Hala u Nišu bila je prazna posle prvog četvrtfinala u kome je Partizan pobedio Radnički basket 75-57. Metalac jeste poražen, što je i kod ljudi koji iole poznaju košarku bilo i za očekivati. Ipak sve navijače Metalca boli način na koji se sve desilo. Sona ranuje i podatak da je prvi play Nenad Kasabažić doživio povredu i da je pod znakom pitanja njegov nastup u sljedećoj utakmici. Evidentno je da trener Simeunović koji je na to mesto nasledio Milovana Stepandića još uvijek nije pohvatao sve konce i stvorio neophodni autoritet kod igrača. Ovome treba dodati da je više nego jasno da su Metalcu potrebna pojačanja ukoliko se želi u Superligu, jer i tamo igra Hemofarm, ali i timovi koji su bolji od ekipe koju predvodi sa klupe nesuđeni trener Metalca Željko Lukajić. Na završnom turniru Kupa Koraća danas se sastaju Crvena zvezda FMP i OKK Beograd Radnički Kragujevac. Narednu utakmicu, možda i presudnu za sudbinu Metalca, ali i trenera Dragana Simeunovića u ovoj sezoni Valjevci igraju utorak 23. februara sa Čačanskim borcem, što će biti ključni meč u borbi za Superligu.